Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin vel udvana illa alaz zalimin. Ves salatu ves selamü ala eşrefil enbiya'i vel mursalin seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Poštovana braćo i sestre, hvala uzvišenom Allahu dželle šanuhu koji nam je darovao zdravlje i život. Pa smo evo dočekali još jedan mjesec Ramazani Šerif kao mjesec naših izazova, mjesec naših prilika i mogućnosti, mjesec Allahove opće amnestije za njegove robove. Uz to što je mjesec sa svim tim obilježjima, on je isto jedna velika odgovornost za svakog muslimana i muslimanku. Ja ću vam za današnju priliku spomenuti jedan hadis šerif koji je jako znakovit i koji bi trebao da poticajno djeluje na nas po pitanju popravljanja nekih stanja, odnosno izgrađivanja i uljepšavanja našeg odnosa naspram naše vjere i propisa vjere dini Islama. Naime, jedne prilike Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je penjući se uz mimber zastao na mimberu i tri puta izgovorio amin na glas. Ashabi su se začudili, jedva su čekali da on završi sa hudbom, da ga pitaju i pitali su ga: Allahu poslaniče, ti izgovori tri puta amin na glas, a na što si ti to aminovo i na što si ti to izgovorio amin? Pa je poslanik alejhiselatu vesselam kazao: dok sam se penjao uz mimber, došao mi je melek Džibril, uputio je tri dove i ja sam na svaku od njih kazao amin. Prvo je kazao: Muhammede, neka je ponižen i prezren svako onaj u čijem se prisustvu spomene tvoje ime, a on ne prouči ili ne donese salavat i selam na tebe. Ja sam rekao amin. Zatim rekao je: neka je ponižen i prezren svako onaj kod koga njegovi roditelji dožive starost, a on služeći im ne zasluži kod Allaha džennet. Ja sam rekao amin. I bilo je treće: ponižen i prezren neka je onaj Muhammede koji doživi mjesec Ramazan, a ne zadobije Allahovu milost i oprost u njemu. Ja sam rekao amin. Ove su te tri spomenute stvari, tri dove na koje je poslanik alejhiselatu vesselam izgovorio amin. Na prvom mjestu: neka je ponižen i prezren onaj u čijem se prisustvu Muhammede spomene tvoje ime, a on ne donese salavat selam na tebe. Vidite, učenje salavata na Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem utemeljeno je na tekstu Kur'ana. Allah dželešanu u suri Al-Ahzab kaže: inna Allahe ve melaiketahu yusalluna ala nabi. Zaista Allah i meleki blagosiljaju vjerovjesnika, odnosno uče salavat na vjerovjesnika. Ja eyyuhalladhina amanu sallu alayhi ve sellimu taslima. Pa i vi, o vjernici, ga blagosiljajte i selame mu šaljte. U komentarima na ovaj kuranski ajet kaže se da je učenje salavata i selama na Allahova poslanika jedini ibadet u kojemu učestvuje Allah i njegovi meleki. Allah s nama ne klanja, Allah s nama ne posti, Allah s nama ne obavlja drugi ibadete, ali uči salavata na svog poslanika. Zato se nama ovdje sugestivno naređuje i kaže se: o vjernici, i vi ga blagosiljajte i selame mu šaljte. Mi svojim salavatima i selamima nećemo ništa uzvisiti poslanikov ugled kod uzvišnog Allaha dželle šanuhu. Niti ćemo, ako ih ne budemo učili, umanjiti njegovo mjesto kod uzvišnog Allaha dželle šanuhu. Nego to naše blagosiljanje i slanje selama Allahovom poslaniku alejselatu vesselam je prevashodno radi nas sami. Jer Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: niko od vas neće, kaže, donijeti salavat selam na mene, a da Allah i meleki to ne učinu na njega. Da ne uzvrate na toga koje proučuju taj salavat selam. U drugom hadisu
Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže: ko prouči salavat i selam na mene, kaže, Allah i meleki na njega prouče 10 salavata, oprosti im se 10 grijeha i upiše im se 10 dobrih dijela. Pa prema tome, to blagosiljanje Allahova poslanika faktički je u našu korist. A šta mi time postižemo? Mi na taj način iskazujemo svoju ljubav prema Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Svoju ljubav prema Allahovom poslaniku. Na taj način mi se umiljavamo Allahu i njegovom poslaniku da bi sutra poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio naš šefaća na sudnjem danu, da bi nas stavio u svoj džemat, u svoju grupu spašani i tako. I mi na taj način iskazujemo, kako rekao, ljubav prema Allahovom poslaniku. Iz toga je nezamislivo da muslimani ne iskazuju na razne načine svoju ljubav prema Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. U jednoj predaji koju navodi Imam Gazalija u svom Ihya'u kaže ko poslije svakog namaza prouči ajetul kursu, a zatim to poprati sa 10 salavata na Allahova poslanika, neće umrijeti prije nego što mu Allah pokaže njegovo mjesto u džennetu. Zato trebamo se truditi, trebamo sebi staviti u obavezu da, ako je ikako moguće, makar poslije svakog namaza 10 salavata proučimo na Allahova poslanika. Puta 5 namaza, to je 50. Kako bi bilo divno da sebe obavežemo i da nam to bude svakodnevni virt, da proučimo 100 salavata na Allahova poslanika, jer ćemo to zasigurno naći kod Allaha onda kada nam bude najpotrebnije. Druga stvar koja se u hadisu spominje jeste da je poslanik alejhi salatu vesselam kazao: neka je ponižen i prezren svako onaj kod koga njegovi roditelji dožive starost, a on, služeći im i hizmeteći, ne zasluži kod Allaha džennet. Braćo i sestre, mi imamo najveću obavezu prema našim roditeljima. Allah dželešanu u suri El Isra kaže: "Estaizu billa ve kada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu ve bil validayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā." Tvoj gospodar je odredio da se posle robovanja Allahu odma čini dobročinstvo roditeljima. Vidite, na prvom mjestu robovanje Allahu, a onda poslije toga dobročinstvo roditeljima. I kako čuveni Sejid Kutub rahimahullahu ta'ala u svom tefsiru Fizilal al-Kur'an navodi, zašto, kaže, Allah dželešanu nigdje ne naređuje ljudima pažnju i dobročinstvo prema djeci? A to je zbog toga što je Allah uzvišeni u prirodu čovjeka stavio da on voli svoje dijete i da ga taj instinktivni, da kažemo, osjećaj ili nagon i ta urođena ljubav prema djetetu tjera da on bude pažljiv prema njemu, da se brine o njemu, da mu čini dobročinstvo itd. itd. A zašto naređuje dobročinstvo prema roditeljima? Pa zbog toga što je u prirodi čovjeka da gleda naprijed, da se brine o svojoj djeci. I on, brinući se za budućnost sebe i svoje djece, zaboravlja, kako Sejid Kutb kaže, na one koji su ostali iza njega. Zaboravlja na svoje roditelje. I zato nas Allah u svojoj knjizi podsjeća na svoje roditelje. A dalje Allah dželešanu kaže: ako jedno od njih ili oboje kod tebe dožive starost, ne reci im ni u znak negodanja. I uvijek im plemenito govori i sa riječima punim pažnje im se obraćaj Allahu dželešanu. Imam Ibn Kesir u svom tefsiru navodi hadis da je Allahu poslanik alejselatu vesselam rekao u komentaru na ovaj ajet da je Allah uzvišeni imao išta manje od ovoga on bi ga spomenuo, kaže u svojoj knjizi.
Prema tome, roditelju u znak nekakvog nezadovoljstva, znak nekakvog negodovanja na njegov postupak i na njegovu riječ, ne smiješ ni uhreći. Nego moraš im se uvijek na najplemenitiji, najljepši mogući način obraćati i moliti Allaha dželešanhu za njih. Ovaj, kako Allah u produžetku kaže, وَحْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ ذُلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَكُرْ رَبِّ رْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. Ispusti svoje krilo poniznosni pred njima. I uvijek moli Allaha, gospodaru, budi im milostiv onako kako su oni bili milostivi prema meni dok su me nejaka i malehna odgajali. Čovjek treba da ima na umu da među ljudima nema većih prijatelja od svojih roditelja i da ga niko na ovome svijetu nije više zadužio kao njegove roditelje. Posebno to treba istaknuti ulogu majke, koja trpi, kako Allah dželešanu u Kur'anu Kerimu kaže, dok ga nosi, pa se namuči dok ga rodi, pa se onda pogotovo namuči dok ga doji i dok ga podigne, dok ona od njega napravi čovjeka. Jedan ashab je imao jednu majku iznemoglu s kojom je obavljao hadž, pa je on ukrkio na leđa i sa njom činio tavaf. I nakon što je obišao 7 krugova oko Kjabe, došao je Allahovom poslaniku misleći da je učinio jedno ogromno djelo i rekao je Allahovom poslaniku: Allahov poslanić, ja sam sa svojom majkom, kaže, noseći je na leđima, obavio 7 tavafa, jer sam se odužio prema njoj. A poslanik alejselatu selam je kazao: ni za jedan njezin uzdah. Ni za jedan njezin uzdah. E kako onaj ko te je rodio, kako onaj ko te je nosio, ko te je podigo, kako onaj ili oni koji čitav život si ti njihova briga od kako dođeš na ovaj svijet, mogu biti predmetom tvoje arogancije? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jedne prilike kazao: va'lamu enne ridallahi fi ridal validein wa enne sehatallahi fi sehatil validein. Znajte da je Allahovo zadovoljstvo u zadovoljstvu vaših roditelja, a da je Allahova srdžba u srdžbi vaših roditelja. Prema tome, možeš ići na hač koliko hoćeš, možeš klanjati koliko hoćeš, učiti Kur'an, zikriti itd. Ali ako je babo i majka nezadovoljni s tobom, ili ako oni pušu na tebe, ili ne do Allah, ako si natjerao da su suzu zbog tebe pustili, ili ako si natjerao da su uzdahnuli zbog tvoga ružnoga postupka prema njima, ili ne do Allah, kako se zna desiti, da roditelji u očaju zbog neprimjerenog ponašanja svoga djeteta izreknu čak kletvu, to je katastrofa za jednoga čovjeka. Bolja ti je njihova hajr dova. Bolja ti je njihova hajr dova od svega što je na ovome svijetu. I neka znaš, da samo pažnja prema njima, dobročinstvo prema njima, blagost prema njima, može ti napraviti mjesto kod uzvišnog Allaha dželešanu. Jer oni su tvoj most do Allahove dželešanu milosti. Zato blago onome kome je Allah uzvišeni dao da ima roditelje. Blago onome kome je Allah uzvišeni dao da on ima mogućnost da im čini dobročinstvo, da se brine o njima itd. itd. Jer je to nešto što je zaista veličanstveno. U nekim izvorima se navodi da je gledanje u četvoro ibadet. Gledanje u Kjabu je ibadet. Gledanje u Mushaf je ibadet. Gledanje u učena i pobožna čovjeka je ibadet. I gledanje u oca i majku je ibadet. Zato neka se djeca takmiče, neka se natječu ko će veće dobročinstvo učiniti prema svojim roditeljima. Na kraju krajeva, naši roditelji vrlo često nisu muhtač našoj potrebi, odnosno našoj pomoći. Oni su po najviše muhtač kad ti poljubiš svoga babu i majku, kad ti njega pomiluješ ili zagrliš, kad ti njega redovno posjećuješ, kad ti sa njim lijepo, fino razgovaraš, kad ti njega pitaš za savjet. To je njegova, da kažem, duševna relaksacija. To je njegovo duševno zadovoljstvo. Ma nisu one hedije koje ti nosiš, čoveče. On može bez toga. Nego on najvoli
kad ti njemu daješ na značaju i kad on uviđa da si ti važan faktor u njegovom životu. Kad on u tom zadovoljstvu i takvom zadovoljstvu živi, neka znaš da će Allah uzvišeni prema tebi to učiniti još mnogo više i da će ti to Allah Đelešanu nadoknuti na razne načine. Ovdje je uzrat bilo ove naše braće Arapa koji su bili kao humanitarci i tako dalje i koji su neki su i borili na Allahovom putu da bi pomogli bosanskim muslimanima. Jedan od njih je bio u jedinici sa jednim našim Bošnjakom i ovaj ga je odvoo svojoj kući i oni su sjedili i mati je rekla ovome svom sinu, kaže, sine, hajde zovi babu, kaže, evo gotov je ručak. Ovaj naš Bošnjak samo otvori prozor i kaže, babo, hajde evo gotov je ručak, znaš. Ovaj njemu, njegov abab, Arap veli i kaže, brate, kako ti to, kaže, s otcem razgovaraš. A on kaže, što? Pa kaže, ja ne bi tako. Ja bi, kaže, fino, lijepo otišao babi dole, kaže, u bašću. Zagrlio ga je ili ga potavšao po ramenu i rekao mu blago, fino, hajmo babo ručat, evo majka je spremila ručak. A ne kaže ti isprav, babo, hajde, evo gotov je ručak i tako dalje. Vidite, to na izgled apsolutno nije nikakav prekršaj, ali u toj komunikaciji, u tom iskazivanju nježnosti i tih suptilnih osjećanja prema roditeljima, mi moramo birati načine kako da mi napravimo mjesto u njihovom srcu i da dobijemo njihovu naklonost i njihovu ljubav. Jer se u tome zasigurno krije naš napredak. Koliko ima slučajeva i situacija da sin zbog pažnje prema svojoj djeci ili zbog pažnje prema svojoj ženi zaboravi majku i zaboravi babu. Nažalost, ono što je bila odlika samo zapada da postoje starački domovi i kod nas su sve popularniji starački domovi gdje sinovi intelektualci s položajima i velikim parama nemaju kad da se sa svojim anumama brinu o babi i majki, nego uplati, imaš ti baba tamo, imat ćeš hotelski smještaj. Ima babo sve tamo, i hotelski smještaj, i hranu, i piće, i zdravstvenu njegu, i sve moguće, ali nema ono što je najvažnije što on voli u životu, a to je da on gleda u tebe, bola nebija, i u tvoju unučat. On to voli i on to hoće, to njemu fali, to je njegovo duševno i dunjaličko zadovoljstvo. I zato nemoj da ne znam koliko imaš para i da mu ne znam kakav ugođaj priuštiš, nemoj ga odvajati od sebe. Potrudi se za svaki korak prema njemu, za svako djelo prema njemu. Allah će te neograničeno nagraditi i puno će ti Allah Đelešanu dati u tome. Zato, a zašto je to tako? Iščezava taj naš islamski odgoj, taj naš islamski ahlak, taj naš islamski odnos prema našim evladima, prema našim roditeljima. Onda što je još jako prisutno i karakteristično, da ljudi zarad ljubavi prema svojoj ženi zapostavi ljubav prema majci. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao, proklet bio svaki onaj čija ljubav prema njegovoj ženi nadvada ljubav prema njegovoj majci. Pa bola ne bio, pun je dunjaluk žena, samo je jedna majka. Ja neću ovim da kažem da čovjek ne treba biti pažljiv prema svoje žene. Maksimalno treba biti pažljiv. Jer nas je poslanik učio o tome i rekao je, najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojim ženama. I poslanik nas uči da moramo biti pažljiv. Ali nemoj da ljubav prema njoj nadvada ljubav prema majci ili da zbog ljubavi prema ženi zapostaviš svoju majku. Da žena živi u kulama, u dvorcima i tako dalje, da mijenja svake hefte ili svakog mjeseca garderobu, a majka da hoda u opancima, da hoda u kaljačama i da hoda u poderanoj odjeći i tako dalje. Da sa njom izlaziš u hotelima na večeru, a majka da jedva sastavlja kraj s krajem. Ne možeš to i ne smiješ to, čovječe. Ne ima ti hajra u tome. Zato nas Allah uzvišeni podsjeća i obavezuje na pažnju prema našim roditeljima koji su glavni faktor našeg napretka na ovome svijetu. Treća stvar koja je spomenuta u hadisu, poslanik alejhi selatu vesselam je rekao,
neka je ponižen i prezren onaj koji dočeka mjesec Ramazan, a u njemu ne zasluži Allahovu milost i Allahov oprost. Poslanik je rekao amin. Zato, braćo i sestre, koliko smo mi počašćeni što nas je Allah uzvišeni darovao i odlikovao zdravljem i života, pa evo dočekali još jedan mjesec Ramazani šarif. Toliko smo mi isto i u opasnosti kako ćemo tu ponuđenu na tacni Allahovu blagodat iskoristiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u zadnjoj trećini Ramazana jedne prilike ušao u Hazret Ali i Fatimi u njihov stan i zatekao i oni spavaju. Pa je poslanik alejhi ve sellem rekao ela tu sallijan, pa kaže zar vi ne klanjate? Allah je nama u ovom mjesecu dao posebne ibadete. Dao nam da učimo Kur'an, dao nam da dijelimo sadaku, dao nam Allah dželle šanuhu kroz preko svoga poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem da klanjamo teravih namaz, da ramazanske noći oživljamo i provodimo u ibadetu, u zikru i tako dalje. I zato nemojte, braćo i sestre, da nas najobičnija sitnica sputa i odvrati pa da ne odemo na teravih namaz. Nemojte da nas obična sitnica sputa pa da ne postimo mjesec Ramazan. Jer kako Allahu poslanik alejhiselatu vesselam kaže, kada čovjek propusti da posti jedan dan Ramazana, kada bi čitav svoj ostatak života proveo u postu, on ne može namiriti blagodat toga ramazanskog posta. Jer je dan u Ramazanu nešto specifično, nešto posebno i zato se moramo truditi da u ovim dugim, ljetnim, vrućim danima postimo mjesec Ramazan. Jest da je teško, ali hvala uzvišnom Allahu Đelešanhu, nije teško kad znamo da su nam frižideri puni, da imamo električne šporete, da imamo razna ta električna pomagala kad lahko pogrijemo hranu, lahko dođemo do hrane i tako dalje. A zamislite naše majke koje su ustajale na sehur pa spremale na ognjištima, spremale na šporetima, na drva i tako dalje. Kada nisu imale frižidera, pa nisu imale mogućnost da biraju ovo ili ono, hoću meso da ti kažem. Mi sad nećemo svakvog mesa, čovječe. Mi nećemo sad svakvih kolača. Naša djeca neće svakakvih čokolada. Ti moraš ganjati onu pa da potrfiš pravu čokoladu ili bombonu kakvo dijete hoće i tako dalje. A mi smo bili zadovoljni kad nam majka odlomi komad šećera, kocke, pa da zasladimo i tako dalje. Imamo, hvala Allahu uzvišenom. Allah nam je dao, da kažemo, uslove da možemo postiti i tako dalje. Zamislite, braćo i sestre, kako su naši prije teško živjeli. Po čitav dan, na ljetnom danu, on kosi. Kako je to težak fizički napor. Pa žene su po čitav dan znale da ženju žito i tako dalje. Pa da se to žito vrše, pa da se kupi sjeno, pa da se kopa i okopava ona ljetina i tako dalje na ovom užarenom danu, izložen se suncu, a ne možeš kap vode popiti i tako dalje. Ja kad sam tek došao u Zenicu, 81. godine, zatekao sam u Čaršijskoj džamiji u džamatu jednoga Nezira Gubajramovića, hadžiju jednoga, Allah rahmetelje. Ja to često pripovijedam na svojim vazovima, kad svijetu govorim kako su naši stari bili spremni na žrtvu i kako su bili hrabri da bi udovoljili Allahovom propisu. Izašli mi jedne, te godine je Ramazan također bio u ljeto. I izašli mi iz džamije na podne, ugrijalo i ja njega pitam, rekao, hadžija moj, rekao, kako s Ramazanom, možeš li postiti? Jer je čovjek već bio u godinama, imao je preko 70 i nešto godina. Možeš li postiti? A on se nasmija i kaže, kaže, sina Efendija, kaže. Ja sam radio na visokim pećima. Kaže, znao sam po 7 puta iscijediti svoju košulju. Kaže, za vrijeme radnog vremena, po 7 puta iscijediti svoju košulju, ali nikad mi na um palo nije, kaže, da ja sebe omrsim i kaže da ja ne postim. I moj rahmetli babo, hiljadu mu lijepi rahmeta, bio je kovač i valja
otkivati ono željezo, valja biti stalno izložen ovoj temperaturi jer je vatra stalno ti udara i tako dalje. Ali kaže, sine, nikad ni pomislio nisam, kaže, da se iftare. Odnosno da omrsim se. Pa kažem da mi je jedan njihov dan postan. Mi, hvala Allahu, nismo izloženi tim teškim fizičkim naporima ili nije većina nas izložena. I zato, braćo i sestre, nemojte da nas sitnica obmane ili pokoleba pa da ne postimo. Da se zastidimo pred današnjim rudarima koji poste, hvala Allahu, uzvišenom. Ili drugim ljudima koji su izloženi teškim fizičkim naporima, rade na baušteli. Imao sam prije par godina u Austriji priliku sresti čovjeka koji radi na baušteli, kaže, pravimo zgradu na 10. spratu, 12. spratu, kaže, i tako dalje, armiramo beton. Kaže, ali ja, efendija, kaže, hvala Allahu, postim, nikad nisam, kaže, omrsio. Pa da Allah nagradi te naše borce i da nam oni budu, da kažem, primjer kako treba poštovati Allahove propise i udovoljavati Allahovim dželešanhu propisima. Postimo, braćo, molimo Allaha dželešanhu. Uz Ramazan je prilika da Allaha skrušeno molimo, jer kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: "Thalathatun da'watun mustajabatun la shakka fihinna." Tri dove su kod Allaha dželle šanuhu kabul i u to nema nikakve sumnje, uslišane kod Allaha. Davetul mazlum, dova onoga kome je učinjena nepravda. Zatim davetus saim, dova postača. I davetul valide ala veledihi, dova roditelja za njegovo dijete. Koristimo sehursko vrijeme i iftarsko vrijeme, braćo i sestre, da Allahu činimo dove. Potrudimo se da malo ranije ustanemo na sehur, makar 10-15 minuta prije, da bismo u to gluho doba noći, kad većina svijeta spava, mi molili Allaha za naš i dunjaluk i ahiret, za uputu nas i naše djece. I isto tako, pred iftar, kad se hoćemo iftariti, molimo Allaha uzvišenog, jer se tad dove također primaju. I kada su jednog od naših dobrih prethodnika pitali šta ti je od dunjaluka najžalivije, kad se je već rastavio sa ovim svijetom, kaže, najžalivije mi je kaže, noćnog namaza i iftarskog vremena, odnosno iftara. To je bila moja duhovna sreća, da ustajem i duhovno sam bio ispunjavan kad ustajem na noćni namaz i kaže kad čekam iftar da se iftarem, kaže. A kako je poslanik rekao, mu'min ima dvije sreće kad se iftari, kaže, i kaže sreću kad ga Allah bude nagrađivo zbog njegovog posta na ahiretu u džennetu, inša Allah ta'ala. Šala nije da je Allah među 8 dženetskih vrata jedna nazvao Ar-Rejan, a to su vrata na koja će ulaziti postač. Molim uzvišnog Allaha Đelešanuhu da nas svrsta među one koji će na Rejan vrata ući u dženeti Firdevs, inša Allah, sa ostalim Allahovim Đelešanuhu robovima. Ekulu kavli hada ve estagfirullahi li ve lekum ve selamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.